Knjiga o sudijama, poglavlje 21. To jest posljednje poglavlje ove knjige o sudijama. Ima ih ukupno 21. Kako se ponovo podiglo pleme Venjaminovo? Dakle, vidjeli smo u prethodnom čitanju da je Venjaminovo pleme bilo potpuno iskorenjeno, ostalo je samo 600 ljudi. I sada ćemo da vidimo šta je Bog učinio da se oni ipak održi njihova svetiljka i da se ponovo da ožive. Sinovi Izraelovi bijahu se zakljeli u Mispi rekavši: nijedan između nas da ne da čeri svoje za ženu sinu Venjaminovu. Zato otide narod k domu Božjemu i ostadoše onda do večera pred Bogom i podigavši glas svoj plakaše vrlo i rekoše: zašto se, Bože Izraelov, dogodi ovo u Izraelju danas da nestade jednoga plemena iz Izraelja? Čitavo pleme je gotovo bilo zatrto. I sutradan urani narod i načini onda oltar i prinesoše žrtve paljenice i žrtve zahvalne. Tada rekoše sinovi Izraelovi: ima li ko da nije došao na zbor iz svijeg plemena Izraelovih ka Bogu? Jer se behu teško zakljeli za onoga ko ne dođe u Mispu ka Bogu, rekavši da se pogubi. Jer se sinovi Izraelovijem sažali za Venjaminom, bratom njegovijem, i rekoše: danas se istrebi jedno pleme iz Izraelja. I zaista skoro su ih zatrli do posljednje. Šta ćemo činiti sa onima što su ostali da bi imali žene, kada se zaklesmo Bogom da im ne damo kćeri svojih za žene? Pa rekoše: ima li ko iz plemena Izraelovijih da nije došao u Mispu ka Bogu? I gle, ne beše došao na vojsku zbor niko iz Javisa Galadova. I taj Javis se spominje i u sudijama, da kaže i Boga je blagoslovio itd. Ali vidimo ovdje da iz Javisove porodice niko nije došao iz tog grada Javisa, to jest koji je on načinio. Jer kada se narod prebroji, gle, ne beše onda ni jednoga od onije koje žive u Javisu Galadovu. Zato posla zbor onamo 12.000 hrabrih ljudi i zapovedim govoreći: idite i pobijte stanovnike u Javisu Galadovu oštrim mačem i žene i decu. Ovo ćete dakle učiniti: sve muške i sve ženske što je poznalo čoveka, to je što je imalo seksualne odnose, pobijte. I nađite među stanovnicima Javisa Galadova 400 devojaka, i nađoše među stanovnicima Javisa Galadova 400 devojaka koje ne bejahu, koje su bile nevine device, poznale čoveka, i dovedoše ih u logor u Silom, koji je u zemlji Hananskoj. Tada posla sav zbor, te govoriše sinovima Venjaminovim koji behu na steni u Rimonu i objaviše im mir. Dakle, zakljeli su im se da ih neće pogubiti kao i ostali narod. Tako se vratiše sinovi Venjaminovi u to vreme i dadoše im žene koje ostaše u životu između žene iz Javisa Galadova, ali ih ne beše dosta za njih. Dakle, falilo je još nekih 200 i nešto devojaka. Pa rekoše starešine zbora: šta ćemo učiniti s onima što su ostali da bi imali žene, jer su izginule žene u plemenu Venjaminovo. Potom rekoše: nasljedstvo Venjaminovo pripada onima što su ostali da se ne bi zatrlo pleme Izraelja. Dakle, ceo taj prostor koji je Bog dao Venjaminu pripada njima, tim 600 ljudima. I onda kaže: a mi im ne možemo dati žene između kćeri svojih, jer su se zakljeli sinovi Izraelovi rekavši da je proklet ko da ženu sinovima Venjaminovim. Potom rekoše: evo, godišnji je praznik Božji u Silomu, koji se severa u Vetilju istočno od puta koji ide od Vetilja u Sihem, i s juga
u Levoni. I zapovediše sinovima Venijaminovim govoreći, idite u zasedu po vinogradima. I pazite pa kada izađu kćeri Siloanske da igraju, izađite iz vinograda i otmite svaki sebi ženu između kćeri Siloanskih i idite u zemlju Venijaminovu. I kada dođu očevi ili braća njihova ka nama da se sude, mi ćemo im kazati, smilujte im se, nas radi jer su u ovom ratu, nismo zarobili žene za svakoga od njih, a vi im niste dali i tako neće biti krvi. Tada sinovi Venijaminovi učiniše tako i dovedoše žene prema broju svom između igračica koje oteše i otišavši vratiše se na nasledstvo svoje i sazidavši opet gradove i naseliše se u njima. I tako raziđoše se sinovi Izraelovi odonde u ono vreme svaki u svoje pleme i u porodicu svoju i otidoše odande i svaki na svoje nasledstvo. U ono vreme ne beše cara u Izraelu i svako činješe šta mu je drago. I tako se završava, dakle, izveštaj o sudijama. I posljednji sudija koji je bio u Izraelu je bio Ilije, prvosveštenik, i tu je bio takođe sa njima i Samuilo. To je prva i druga Samuilova. I zapravo već u prvoj Samuilovoj imamo opis gde je Saul pomazan, inaugurisan da bude car u Izraelu. I tu imamo opis Saula i Davida i sve te dogodavštine što se dešavalo. Druga Samuilova je više posvećena Davidu i njegovoj aktivnosti. I završava se, onda ide prva carevima i tu se već pojavljuje Solomon. I onda ide prva i druga carevima gde se opisuje ta istorija Izraelja, njihov uspon i njihov potpuni pad. Vidimo šta se desilo. Dakle, oni su pobili sve Venijaminovo što je ostalo, dakle i žene i decu im nije ostalo ništa. I za ovih 600 muškaraca što su ostali u životu, koji su pobegli, dali su 400 devojaka koje su iz Javisa doveli, ali je falilo još 200, pa su se dogovorili, vidite, ukradite, i mi vam nismo dali, vi ste ukrali, u stvari, oni su im dali na taj način i onda neće biti krvi, tako su se dogovorili da reši taj problem, tu zakletvu, prvo izmisle zakletvu, onako kako ne bi trebalo, dakle, neke stvari nisu trebali da izgovore, ali su izgovorili, i kad se izgovori, onda su se obavezali pred Bogom, i onda su tražili neki način kako da to prevaziđu, i vidimo da su se oni vratili, i zapravo, kada čitamo dalje, vidjet ćemo da je Saul bio iz Venijaminovog plemena, zapravo, on je bio jedan od prvih careva u Izraelu i da je bio poslušan, ne znamo kako bi bilo, međutim, proročanstvo kaže da će lav izaći od Jude, a ne od Venijamina, i tako je zapravo i bilo. Posle je pomazao Bog Davida i preko Davida ide carska loza sve do Hrista, jer Saul nije bio podoban, jer on nije slušao, radio je impulsivno, vrlo je bio prek čovek, i tako je i završio, dakle, izvršio je samoubistvo na Gilvu i kada je imao tu poslednju bitku sa Filistejima. Veliki sin i naš stvoritelju, hvala neka ti je što si nas kroz tvoju svetu reč, kroz tvoga sina proveo, kroz taj period sudija, jedan poduži period, istorijski period tvoga naroda, gde smo mogli da vidimo njihove padove, uspon i pad, uspon i pad, uspon i pad, i više je bilo padova negoli uspona, i ti nas blagoslovi da ne pravimo iste greške kakve su oni pravili, već da slušamo tvoj glas, da idemo tim uzanim putem koji vodi u večni život, u tvoje ruke se predajemo, tebi slava, sila, moć, čast neka je, na ljubav i na milost i na vodstvu tvojih svetih anđela i na srcu koje ćeš nam dati da ti budemo poslušni. Mi verujemo da naše nevrije nas ne obori, već da bude ojačano kroz duha tvoga svetoga i da budemo istinski verne sluge tebi, bez obzira na sve okolnosti života, to te molimo u Hristovo ime večno do veka i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima.